Telo 22-godišnjeg Zorana Uskokovića bez znakova života pronađeno je iza maloprodajnog objekta Maxi u Borskoj ulici na Kanarevom brdu. Slučaj su dežurnim službama prijavili radnici Maxija koji su u ranim jutarnjim satima došli na posao. Ekipa hitne pomoći na licu mesta konstatovala je smrt čoveka. Dosadašnja istraga ukazuje da je ubistvo bilo planirano. Prvi rezultati istrage ukazuju da je ubica najverovatnije u zasedi čekao žrtvu. Kada je Zoran parkirao svoj automobil marke Audi i izašao iz njega, ubica mu je prišao i iz pištolja ispalio nekoliko smrtonosnih metaka. Na mestu ubistva policijski forenzičari i inspektori kriminalističke policije obavili su uviđaj. Intenzivno se radi na identifikaciji i hapšenju ubice. U okviru istrage preuzeti su snimci sa sigurnosnih kamera sa okolnih objekata. Policijski inspektori operativno su angažovani na terenu. Utvrđuje se motiv ubistva i istražuje da li je Uskoković imao kontakte ili poslove u kriminalnom miljeu i sredini. Statistika pokazuje da je većina ubistava posledica obračuna na narkotržištu i da ih je policija rasvetlila. Ubijeni Zoran Uskoković je sin Zorana Uskokovića Skoleta, koji se od 15. januara 2000. kada su u Interkontinentalu ubijeni Željko Ražnatović Arkan, Milenko Mandić i Dragan Garić, pominjao kao jedan od organizatora trostruke likvidacije. Skoleta su ubili pripadnici Zemunskog klana u aprilu 2000. godine. Mladen Mijatović, Televizija Pink.